Koncertni program muzičkog festivala Folk Music Fest počinje nastupom gostiju iz Budimpešte, a od 19 časova nastupa tamburaški ansambl Ravnica iz Subotice, koji će se publici predstaviti autorskim pesmama. Posetioci će imati prilike u subotu da uživaju u porodičnom programu u okviru kojeg će biti organizovane različite izložbe, kao i radionice narodnih rukotvorina, a koncertni program za taj dan počeće nastupom orkestra Juhas od 16 časova, dok će gosti iz Segedina i Baje nastupe održati od 17 i 18 časova. Pored ovih koncerata organizujemo i muzičku radionicu, što će voditi Ošoja Torok iz Subotice, i reviju srednjovekovskih običaja u izvođenju udruženja Sveti Longinus iz Sente. Naš festival podržava grad Subotice, Mađarski nacionalni kulturalni fond, DOO Park Palić i Pokrajinski sekretarijat za nacionalne zajednice u okviru projekata za multikulturalizam. Jednostavno, kultura nema alternativu. Kultura je danas više nego potrebna i mislim da je samo uz kulturu moguće graditi prave trajne mostove, a svakako za nas muzičare, muzika je najveća u smislu kulture, za slikare i slikarstvo, ali za nas muzičare je najveća ta spona, ta muzika.